Posljednji haški optuženik, Goran Hadžić, izručen je danas Haškom tribunalu. Ministrica pravde, Snežana Malović, jutros je potpisala zahtjev za njegovo izručenje. Posljednji haški optuženik Goran Hadžić je jutros u 8 sati i 25 minuta napustio zgradu specijalnog suda, odakle je odvezen u Novi Sad da posjeti majku na samrti. U međuvremenu je ministrica pravde Snežana Malović potpisala zahtjev za izručenje Hadžića, čime je omogućen njegov transfer u pritvor Haškog tribunala. Avion u kojem se nalazio zločinac poletio je sa beogradskog aerodroma oko 12 sati i 15 minuta. Danas u toku prepodnevnih časova potpisala odluku o izručenju Gorana Hadžića Međunarodnom krivičnom tribunalu u Hagu. Ovim činom okončano je najteže poglavlje u saradnji sa Haškim tribunalom i ispunjene su najveće obaveze. Činjenica da su za vreme mandata ove vlade uhapšeni najtraženiji begunci Ratko Mladić, Goran Hadžić i Radovan Karadžić ukazuje na našu neosporivu posvećenost poštovanju zakona, suočavanju sa prošlošću i pomirenju u regionu. U poslijepodnevnim satima Hadžić je stigao u Hag. Haški tribunal je saopćio da će pretresni sudija u procesu protiv njega biti zamjenik predsjednika tog suda, sudija Ogon Kvon. Hadžić bi prvi put trebalo da bude izveden pred sudiju u roku od 48 sati po dolasku u pritvor, što će se zbog vikenda vjerovatno desiti u ponedjeljak.